Premijer Mađarske Viktor Orban istakao je da će njegova zemlja podržati očuvanje jedinstva Bosne i Hercegovine, ali da će biti rađeno i na jačanju odnosa Budimpešte i Banja Luke. Orban je rekao da je na sastanku sa srpskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom zaključeno da odnosi Mađarske sa Srbima u Bosni i Hercegovini ne dostižu dostojan nivo i intenzitet koji je moguć. Pojačat ćemo međusobne odnose Banja Luke i Budimpešte i smislit ćemo dugoročnu saradnju jer za to postoje široke mogućnosti na bazi međusobnog prijateljstva dva naroda. Mi poštujemo identitet Republike Srpske. Donijet ćemo akcioni plan koji će se odnositi i na politička i na ekonomska pitanja, kao i na saradnju u oblasti obrazovanja i kulture sa Republikom Srpskom. Orban je dodao da je cilj da se uspostave što bolji odnosi Bosne i Hercegovine sa Europskom unijom i da će biti rađeno na njihovom jačanju. Zahvalio se Dodiku što je, kako je kazao, njegovom posjetom Mađarskoj otvoreno novo poglavlje u odnosima ove dvije zemlje. Želim da počnemo tu saradnju iz ličnih potreba jer vas, gospodine Dodik, poštujem lično. U Mađarskoj uživate ozbiljan respekt. Vi ste čovjek koji je spreman da se založi za svoju zajednicu. Kritike protiv vas su priznanje i ništa drugo. U perspektivi vidim mnogo dodirnih tačaka među nama. Sa druge strane, Dodik je kazao kako se u Mađarskoj susreo sa srpskom zajednicom koja je poručila da im je Orban pomogao da ostvare svoja prava. Istakao je da je politika Mađarske jasna i da se ona odnosi na podršku suverenitetu i miru Bosne i Hercegovine. Politika Mađarske je podrška suverenitetu Bosne i Hercegovine, miru na tom prostoru, ali isto tako zainteresovano da se razvijaju odnosi sa svim segmentima u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina i Mađarska nemaju otvorenih pitanja, niti otvorenih problema i naravno to predstavlja dobru osnovu za saradnju. Drugi set pitanja se odnosi upravo na saradnju ono što možemo nazvati Mađarske i Banja Luke, koji su i blizu i mogu da razviju daleko veće odnose i mi smo tragali za metodom kako ćemo se kretati, kako bi ti odnosi bili što je moguće bolji. Iako je u Budimpešti bio kao predstavnik države Bosne i Hercegovine, Dodik se Orbanu zahvalio i na odnosima Mađarske sa susjednom Republikom Srbijom. Dodik je rekao da je s prve prilike čuo perspektivu razvoja odnosa u Europskoj uniji, dodajući da Mađarska ima važnu ulogu u tome. Upoznao sam Orbana i o našim razlikama vezanim za NATO. Mađarska je zemlja koja je spona između NATO-a i Bosne i Hercegovine. Zbog toga je važno da se razumijemo, zaključio je Dodik.